Fudbaleri Mrkonjićke Slobode u 18. kolu prve lige zasluženo su pobijedili Rudar iz Ugljevika 1-0. Gol odluke postigao je najbolji pojedinac na meču Saša Stjepić u 36. minuti. Domaći fudbaleri prokockali su još nekoliko idealnih prilika za postizanje gola. Gosti su mogli da rezultat poravnaju u 86. minuti, međutim šut Babića sa 20 metara zaustavio je golman domaćih Ilić. Jedna prava prvenstvena utakmica, imperativ pobjede pred obje ekipe, mislim da je učinio svoje, da smo pravili i mi i gosti neke greške koje nisu svojstvene ovim ekipama. Mojim momcima čestita na pobjedi, trebalo je po ovom vremenu i jakom utisanom protivniku koji se bukvalno bori za svaki bod i opstanak, trebalo je da se ostvari pobjeda. Moja ekipa je u Grču i naravno da je taj problem psihološke prirode i da smo igrali u utakmicu u Grču zato što se borilo za opstanak, samo iziskuje da se igrači pod velikim opterećenjem. Mi smo danas pokušali da odigramo jednu utakmicu i ono što smo pokušali, što smo radili ove sedmice, znači to je kratak period da bi postigli onaj nivo igre da ostvarimo neki bolji rezultat. Čestitao bih ekipi Slobode na osvojenim 3 boda. Nakon ovog kola Sloboda je na 4. mjestu sa 29 bodova, dok je Rudar pretposljednji sa 10 bodova manje.